Krizi. Premijer Srbije Aleksandar Vučić, otvarajući u Beogradu konferenciju o izbjegličkoj krizi, izjavio je da nema zajedničkog evropskog stava ni odgovora na pitanje koje će države biti krajnji cilj migranata i da li će zemlje Balkana biti tranzitne ili će postati njihovo krajnje odredište. Budućnosti u saradnji i razmjeni informacija ne u žičanim ogradama. Nisam srećen kada vidim da je svaka izborna kampanja dobar povod da se nacionalizam iskoristi kao adut za glas više, što je politika prošlosti, rekao je Vučić. Neizostavno moramo da rešimo sva otvorena bilateralna pitanja sa susedima kako bi proizvoli održivu stabilnost na Balkanu, bez potrebe bar ne na veliko prisustvo eksternog medijatora. Premijer Srbije podsjetio je da su od početka godine kroz Srbiju prošla 172.402 migranta, što je 7,4 puta više nego prošle godine. Ovo nije događaj koji će brzo proći. U njemu učestvujemo svi, vršeći svoje nadležnosti, radeći programe za koje smo se opredelili, ljudski odnoseći ono što možemo da pomognemo. Šef delegacije Evropske unije u Srbiji Michael Davenport smatra da izbjeglička kriza nije samo evropska, iako je Evropska unija do sada snosila najveći teret. Riječ je o potpunom uništenju jednog naroda i njegovog kulturnog nasljeđa, za što treba angažovanje šire društvene zajednice, kaže Davenport. Rješenja se moraju tražiti u regionu uz globalno međunarodno angažovanje Sjedinjenih Američkih Država ili Rusije. Za sada je Srbija tranzitna zemlja i ne osjeća toliko teret prilivom migranata, ali ako Hrvati zatvore granicu, a dolazi zima, Srbija će se naći u problemu. Mi ćemo imati ozbiljan problem jer će mnogo ljudi ostati ovdje duže vremena, potrošit će novac i onda će otići na budžet, bukvalno će tražiti pomoć države. Zatvorili Hrvatska granice, procjenjuje se da će migranti biti prisiljeni da potraže nove rute do zemalja Europske unije, najvjerojatnije preko Bosne i Hercegovine do Hrvatske ili preko Rumunije.